Katarina Marjanov rođena je 27. septembra 2001. godine u Novom Sadu. Svoje muzičko obrazovanje započinje sa svega 5 godina, uporedo učeći klavir i violinu, a sa 9 godina otkriva svoj talenat za klarinet i u klasi nastavnika Lazara Kondića završava nižu muzičku školu u Vrbasu. Od 13. godine svoje obrazovanje nastavlja u srednjoj muzičkoj školi Isidor Bajić u klasi nastavnika Željka Bodora. Osnovne studije završila je na Filološko-umetničkom fakultetu u Kragujevcu u klasi redovnog profesora Aleksandra Tasića, a trenutno je student master studija na Akademiji umetnosti u Novom Sadu kod istog profesora. Tokom školovanja osvaja brojne nagrade na republičkim i međunarodnim takmičenjima, a najskoriji uspeh joj je prolazak u finale 57. takmičenja Muzičke omladine Beograda, gde je zauzela 4. mesto od 37 takmičara iz celog sveta i nastupila kao solista ispred Simfonijskog orkestra RTS-a. Nagrada Mali princ za mene predstavlja jedno veliko priznanje. Veoma mi je drago i velika čast što sam izabrana od strane komisije koja je prepoznala moj dosadašnji rad i trud. Finansijski deo nagrade Mali princ uložit ću u svoje dalje usavršavanje i to je naravno predstavlja jednu veliku motivaciju za moj dalji napredak. Od svoje 14. godine fokus usmerava na orkestarsko sviranje, te odlazi na zimski orkestarski kurs Omladinskog duvačkog orkestra Evropske unije u Luksemburgu, gde biva najmlađi učesnik. Bila je pozvana 2 puta da učestvuje u junior orkestru prestižnog Verbier festivala u Švajcarskoj. Učestvovala je u Orkestarskoj akademiji festivala Bricks and Classics u Italiji, bila član Omladinskog orkestra Cinandali festivala u Gruziji, kao i član Akademskog orkestra FAMES instituta u Makedoniji. Sarađivala je sa priznatim dirigentima kao što su Gianandrea Nozeda, Manfred Honeck, James Gaffigan, Leopold Hager, Nicholas Daniel. Takođe, nastupala je sa čuvenim solistima Miša Majski, Joshua Bell, Roman Simović, Jefim Brofman, Liza Batjašvili i Daniel Hope. Od 2021. godine redovno nastupa kao član Vojvođanskog simfonijskog orkestra, Subotičkog simfonijskog orkestra i Žebeljan ansambla. Nastupala je u najznačajnijim salama u Srbiji, Italiji, Nemačkoj, Švajcarskoj i Engleskoj kao solista, kamerni muzičar i član orkestra.